Turnir u malom fudbalu Užice za Kosmet na terenima u Velikom parku okupio je veliki broj kako učesnika, tako i publike, koji su došli kako bi svojim donacijama podržali humanitarni karakter ovog turnira. Tri dana zaista lepih utakmica, popunjene tribine, tako da za prvi put kažem zaista super. Imali smo 14 ekipa, sve su mahom Užičani, imali smo goste iz Banata, jednu ekipu iz Požege. Zaista smo zadovoljni. Ovom prilikom prikupljen je značajan iznos novčanih sredstava koji će se proslediti ugroženim porodicama na Kosovu i Metohiji. Prikupljeno je sigurno preko 200.000, naravno, vjerojatno da će zaći cifra ukupna na 2.000 eura, što je zaista ogromna stvar, što će značiti mnogo našim porodicama dole u enklavama na Kosovu i Metohiji. Iako je rezultat na ovom turniru bio u drugom planu, učesnici su dali sve od sebe, te je publika tri dana mogla da uživa u kvalitetnim utakmicama. Prvo mesto na turniru osvojila je ekipa Cafe Croissant Bar, drugo plasirana je ekipa Hram, dok je treće mesto zauzela ekipa Impol Seval. Pa mi već duže vremenski period podržavamo ovako akcije ove humanitarne, već je jednom bila humanitarna akcija i onda smo se ponovo okupili da ispoštujemo i drugare naša i volimo da igramo fudbal. Prijavili smo se za učešće prvenstveno da pomognemo deci sa Kosmeta kao što sam turnir nalaže. Druga stvar zato što se bavimo fudbalom dugo godina i volimo, igramo često ove turnire. Da podržimo Kosovo, to bi bilo to otprilike, to mi je glavni bio razlog zašto smo se prijavili. A u suštini zbog humanitarni karakter, naša firma pre svega preferira da učestvuje u svim tim sportskim događajima. Ovo je poseban trenutak da pomognemo ljudima na Kosovu u vidu fudbala što se tiče nas. Organizatori turnira Užice za Kosmet istakli su da u budućnosti imaju plan da organizuju još humanitarnih turnira u različitim sportovima, kako bi mogli da pomognu većem broju porodica na Kosovu i Metohiji.